Vi imate te tendencije, znači da i u Evropi, da se mediji zloupotrebljavaju, da i vlasnici medija imaju svoje dilove sa političkom, financijskom, bilo kojom drugom elitom, ali mislim da Evropa zna to bolje od nas i da se neprestano bori sa takvim anomalijama, da ponovo nekakva pravila budu poštovana.